jače i veliki pozdrav za sve vas koji ćete narednih sat vremena provesti uz nas i aktualne teme koje smo pripremili za ovaj 20. decembarski dan. Danas ćemo govoriti o praznicima i o tome kako će oni biti obilježeni u nekim crnogorskim opštinama. Biće riječ i o projektima čiji je cilj zapošljavanje, a sumirat ćemo i rezultate postignute u 2021. godini. Naše ekipe vrijedno rade, pa će i oni imati zanimljive priče, a vi ne mijenjajte kanal do 18 sati. Počinjemo! Podgorica je juče obilježila svoj najveći praznik, 19. decembar, dan oslobođenja. Tim povodom ozvaničen je završetak radova na izgradnji šetališta uz Moraču i uređenju Njeguševog parka. Otvorena je izložba posvećena Svetlani Kani Radević, dok je turistička organizacija grada priredila iznenađenje za najmlađe sugrađane, ali i posjetioce. Glavni grad je, obilježavajući dan oslobođenja Podgorice, sugrađanima predao na upotrebu potpuno rekonstruisan Njegošev park i šetalište uz Moraču. Definitivno je lijepo osvjetljenje i dobro je što su dodali nove klupe, sve su uredili i staze su promijenili s obzirom da je bilo dosta zemlje pa se nije moglo prolaziti. I vidjela sam i u centru grada, svi ste uradili trg, tako da je odlično. Zaista izgleda magično, zato što nije ni nalik parku koji je postojao do prije pola godine. Oduševljena sam i radujem se što će naš grad dobiti jedno prekrasno mjesto gdje će se okupljati i mladi i stari, gdje će biti lijepih i razgovora i svega onoga što je pravi život. Temeljno je sanirana jedna od najznačajnijih saobraćajnica u dijelu preko Morače. U pitanju je ulica Ivana Vujoševića, jedna od najfrekventnijih saobraćajnica u gradu koja povezuje dva bulevara. Izložba Svetlana Kana Radević, poslijeratna arhitektura između centra i periferije, otvorena je sinoć u Podgorici. Otvarajući izložbu, gradonačelnik Ivan Vuković izrazi uvjerenje da će, kao što je to bio slučaj na Bijenalu u Veneciji, izložba o njenom radu izazvati veliko interesovanje domaće publike, kao i zadovoljstvo što je upravo pričao Svetlani Kani Radević, izuzetnoj ženi kojoj tek treba da se adekvatno odužimo, ujedno i centralni događaj zvanične proslave 19. decembra. Turistička organizacija Podgorice pripremila je iznenađenje za najmlađe sugrađane i posjetioce. Ulicama grada prodefilovali su likovi iz bajki na električnim trotinetima, potom je organizovano druženje na Trgu nezavisnosti uz degustaciju brojnih delicija pripremljenih za najmlađe. S obzirom na to da se iz dana u dan bavimo aktualnim temama, odgovaramo na vaše zahtjeve i pitanja, danas smo u goste pozvali gospodina Zorana Tomića, potpredsjednika opštine Nikšić, sa kojim ćemo govoriti o financijskoj situaciji u gradu pod Trebisom, realizovanim aktivnostima, infrastrukturnim i projektima koji uključuju veliki broj novih radnih mjesta, ali i o praznicima. Gospodine Tomiću, dobroveče i dobrodošli. Bolje vas našli, hvala vam na poziv. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Da krenemo od financijske situacije u opštini Nikšić. Jeste li zadovoljni trenutnom? Trenutnom situacijom mogu reći da smo zadovoljni s obzirom da smo 10. maja kada smo preuzeli vlast u Nikšiću zatekli dug veći od 30 miliona eura, stanje računa 1,5 miliona eura. Danas je situacija bitno drugačija. Imamo smanjen dug za više od 3 miliona eura, na računu nekih 4 miliona i 120 hiljada. U procesu smo donošenja novog budžeta koji će najvjerovatnije do petka biti i donesen na lokalnoj skupštini. Iznos budžeta je 23 miliona i 700 hiljada, od toga skoro 4,2 miliona za lokalnu, odnosno investicije. 2,2 miliona za lokalnu infrastrukturu, 1,5 miliona za investiciono održavanje i tako dalje. Također želim ovom prilikom i da se zahvalim državnim vlastima Srbije koje su opredijelile, nadam se do kraja mjeseca, iznos od 2 miliona eura za infrastrukturne projekte u opštini Nikšić. Od kada je formirana nova vlast na državnom i lokalnom nivou, možemo reći da ste realizovali brojne aktivnosti. Tu je bilo dosta problematike oko neasfaltiranih ulica, oko ulične rasvjete. Dosta toga je do sada riješeno. Šta je ono što biste vi izdvojili u ovom momentu, a kada su u pitanju završeni projekti?
Tačno je da smo od momenta stupanja na vlast asfaltirali veliki broj ulica, više od 20 ulica. Samo u periodu od 1. septembra do 5. oktobra asfaltirano je nekih 5 km. Nasuto je preko 70 km lokalnih puteva. Također, evo, ovih dana su nas dočekale prve snježne padavine. Po prvi put su Banjani vidjeli čistač snijega. Prvi put, da. Također je Jasenovo polje i sela koja gravitiraju oko Jasenovog polja, ulična rasvjeta. Kada govorimo o uličnoj rasvjeti, to je veliki problem za opštinu Nikšić koji je naslijeđen. S obzirom da ste rođena Nikšićanka, znate. I moja ulica nije bila osvjetljena do prije par mjeseci, to moram da priznam. U proceduri smo rješavanje tog problema, trenutno se radi jedan elaborat kojim bi cijela opština Nikšić bila osvjetljena novom LED rasvjetom koja bi se kompjuterski putem određenog softvera pratila, znači gdje su kvarovi, gdje imamo krađe električne energije. Je li realan taj projekat? Je li realno da će to nekad biti realizovan? Realno je iz razloga što mjesečna faktura za utrošak električne energije za uličnu rasvjetu je oko 50.000 eura. Mi bismo sa tim spustili troškove električne energije na nekih 15 do 20.000 eura. Tako da tom razliku možemo da finansiramo, a da dodatno naravno ne zadužimo opštinu. A to sam zaboravio da naglasim da u narednoj godini ne planiramo zaduživanje opštine putem, da. Mm-hmm. Sjajne informacije. Čini mi se da će ova informacija za rasvjetu mnogo obradovati Nikšićane. Ono što također moramo istaći jeste činjenica da ste vrlo otvoreni za saradnju, da svakog dana veliki broj građana dođe na razgovor sa vama i predstavnicima opštine, raspoloženi ste da čujete sve njihove zahtjeve i probleme. Sad, ono što pretpostavljam da mnoge interesuje, koji su to najčešći problemi, evo, konkretno mladih ljudi u Nikšiću? Mi smo kao nova lokalna uprava od prvog dana uspostavili pravilo otvorenih vrata. Znači, bukvalno svakog građanina primimo na razgovor. Toliko je zahtjeva da ne možemo više ni da stižemo. Evo, konkretno pričamo o sebi. U prethodna 4 mjeseca primio sam preko 550 građana Nikšića. I to vam je jasno da uz redovne aktivnosti koliko nova lokalna uprava radi. Ima obaveza. Da. Što se tiče zahtjeva, oni se najviše odnose na asfaltiranje ulica, uličnu rasvjetu, određeni dio socijalne pomoći kao i naravno zapošljavanje, što predstavlja jedan od glavnih problema našeg grada. Da. Kad ste već pomenuli zapošljavanje, moramo da kažemo i da ste najavili neke projekte koji zapravo podrazumijevaju veliki broj novih radnih mjesta. Je li izvjesno da će negdje možda početkom ili u prvom dijelu naredne godine biti realizovano nešto od tih projekata? Ja se nadam da će veliki broj tih projekata biti realizovan. Kao što sam rekao i u prethodnim nekim emisijama na drugim televizijama, potencijalnih je preko 2000 radnih mjesta. Mi razgovaramo sa investitorima i prilično sam, mogu vam reći, na prvi pogled bio iznenađen brojem zainteresovanih investitora. To su, da li su oni se interesovali u nekom prethodnom periodu, pa su bili, ajde što bi rekli, glatko odbijeni ili nijesu, vjerujte mi da taj podatak nemamo i ne želimo ni da se bavite tom problematikom. Nikšić je zaista nekad bio veliki industrijski grad. Nažalost, to se sve promijenilo, ali radit ćete, pretpostavljam, na poboljšanju uslova života generalno ljudi u Nikšiću. Pa s obzirom da je nekad imao preko 20.000 samo radnika u proizvodnji, a danas je taj broj ispod 2.000, dovoljno vam govori činjenica šta je Nikšić nekada bio, a šta je Nikšić danas. Toliko o odgovornosti prethodnih i lokalnih i državnih vlasti. Evo, oko 7.000 je bilo zaposleno u Željezari. Skoro 8.000. Ako se ne varam, da, to je to. Skoro 8.000, sada smo odnosno državne vlasti su u pregovorima oko kupovine Željezare, odnosno preuzimanja od Tosjali grupe. Također, nadamo se rešavanju problema radnika Metalca i nadamo se pokretanju novih proizvodnih kapaciteta. Evo, danas upravo je bila jedna firma iz Srbije koja je pokazala želju da nam pomogne kao novoj lokalnoj vlasti i da nas poveže sa desetinama, neću reći sa više desetinama fabrika sa kojima oni sarađuju u Evropi i svijetu.
Ako izuzmemo Srbiju, odakle su još zainteresovani investitori? Ne moramo konkretno da navodimo ko su ljudi i koje su firme, ali da li je region u pitanju ili... Ima investitora iz regiona, iz Portugalije, Italije, Austrije, Njemačke, tako da vidite da smo pretežno proevropska vlast u Nikšiću. Svaka čast. Proteklog vikenda zvanično počela zimska turistička sezona. Eto, pomenuli ste da je pao i snijeg u Nikšiću. Kolege iz Savučije su nedavno bile u ovom studiju i pričali su o njihovim očekivanjima od ove sezone, ali kakva su vaša, s obzirom na to da je Nikšić negdje interesantan turistima i tokom čitave godine? Pa Nikšić jeste interesantan turistima, ali Nikšić nije koristio svoje turističke potencijale u onoj mjeri u kojoj je trebalo da ih koristi. U ovoj godini smo imali mnogo bolju posjećenost turista, imali smo nešto skoro 10.000 noćenja u Nikšiću. Je li to bilo negdje na nivou 19. ili... Pa, otprilike. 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 Nadam se da će zimska turistička sezona, odnosno naš ski centar Vučje, doprinijeti da turisti dolaze u Nikšić i naravno nas prestojeći novogodišnji i božićni praznici. Svakako, bliže nam se praznici. Na platovu ispred robne kuće nedavno je otvoren i taj novogodišnji bazar. Nakon toga je premješten na Trg Slobode. Besplatno ste korišćenje kućica obezbijedili za sugrađane. Kakvo je njihovo interesovanje? Koliko je negdje lokalnim proizvođačima značajno to što imaju mogućnost da se besplatno prezentuju i da predstave zapravo svoj rad? Kao što ste rekli, oni su bili na 12 kućica sa kojima mi raspolažemo kao opština. Oni su bili raspoređeni na platovu ispred robne kuće. Tolika je bila zainteresovanost lokalnih proizvođača da smo morali da ih podijelimo u tri grupe kako bi mogli svi da dođu na red da izlože. I da koriste besplatno. Da. Zatim smo sproveli javni poziv, premistili kućice na trg, otvorili novogodišnji bazar i nadam se da će naši lokalni proizvođači samim tim izreklamirati sebe i naravno prodati svoje proizvode. Prilično je to njima značajno iz razloga što dobijaju na besplatno korišćenje, bez plaćanja bilo kakvih naknada opštine. Znači, jako važno. Planiran je kraj mjeseca i tradicionalni sajam lokalnih proizvoda. Prijave su, ako se ne varam, u toku. Kakvo interesovanje za tu tradicionalnu manifestaciju možemo već da kažemo da je tradicionalno? Ove godine smo odlučili da na novogodišnjem sajmu lokalnih proizvoda bude 150 izlagača. Zaključno sa današnjim danom imamo nešto preko 100 prijava. I ovom prilikom želim da se zahvalim kompaniji Alter Modus, koja je tradicionalni partner koji podržava naš sajam lokalnih proizvoda. I nadam se naravno da će taj sajam lokalnih proizvoda unaprijediti prodaju naših proizvođača, jer primjećujemo da određeni broj proizvođača više ne učestvuje na sajmu koji su bili prethodnih godina, što znači da su oni našli negdje prodaju na tržištu kako Nikšića, tako i Crne Gore i samim tim to pokazuje uspješnost novogodišnjeg sajma. Svakako, pomerili smo praznike, eto, zbog epidemiološke situacije negdje na nivou čitave države zabranjeno je okupljanje na otvorenom, odnosno koncerti i proslave nove godine i Božića. Šta će biti u Nikšiću? Možemo li nešto da otkrijemo u ovom momentu? Pa, s obzirom da je epidemiološka situacija takva kakva jeste, na otvorenom je zabranjeno, to će biti vjerovatno, ne vjerovatno, nego sigurno u lokalima. Kao što ste vidjeli, Nikšić ove godine mnogo ljepše okiće nego prethodnih godina. I evo, ovom prilikom obećao sam, a nećete mi zamjeriti, moram posebnu zahvalnost dodam Marku Peručici, šefu kabineta predsjednika opštine, koji je rukovodio radnom grupom za kićenje grada i koja je neumorno radila prethodnih 40 dana na pripremi Nikšića za novogodišnje i božićne praznike. Imali smo čak uključenje iz Nikšića pred samo kićenje grada, govorili smo o tome kako će sve pred praznike da izgleda. Kakva je epidemiološka situacija u Nikšiću? Eto, zbog nje, nažalost, bit će zabranjeno okupljanje na otvorenom. Rekli smo da su tu lokali, restorani. Kakva je epidemiološka situacija? Čini se da pada broj novoinficiranih svakog dana, kako u Nikšiću, tako i na nivou države. Hoće li se nastaviti taj trend pada i u buduće? Nadam se da hoće. Nijesam neko koje medicinske struke. A nadamo se. Vidjevši da je danas u Nikšiću bilo 5 slučajeva, da je to pa nekih 110-115 slučajeva, ja se nadam da ćemo mi do nove godine
one prići toj famoznoj nuli i da ćemo naravno u narednoj godini suzbiti to na neku razmjernu mjeru kako bismo se vratili normalnom životu prije pandemije. Svakako, šta možemo najaviti za narednu godinu, evo ovako za kraj razgovora? Za narednu godinu možemo najaviti da će Nikšić biti pravo malo gradilište. Evo, neću da kažem da će to biti nešto epohalno, ali ćemo se truditi da Nikšiću vratimo onaj sjaj koji je imao to u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, ako ne bar u tom nivou po pitanju zaposlenosti, onda bar po tome da zadržavamo građane u našem gradu, da ljudi ostaju da formiraju porodice, a ne da idemo, što bi rekli, trbuhom za kruhom. Tako je. Hvala vam mnogo na razgovoru i puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama, hvala vam na pozivu i ovom prilikom želim da čestitam novogodišnje božićne praznike vama lično, uredničkom timu televizije Crne Gore i svim građanima Crne Gore. Hvala mnogo. Hvala. Promocija publikacije Vodič kroz hronične nezarazne bolesti, rizike njihovog nestanka i prevenciju autora doktora Nebojše Kavarića biće održana večeras u Narodnoj biblioteci Radosav Ljumović od 18 časova. Više detalja o tome čućemo od Jelice Novosel. Jelice, dobroveče, izvoli. Majo, dobroveče i srdačan pozdrav gledaocima mreže. Najavljamo večerašnju promociju publikacije, a naš sagovornik je autor dr. Nebojša Kavarić. Digitalne intervencije predstavljaju važan dio rješenja krize sa kojim se suočavaju i savremeni sistemi zdravstvene zaštite. Kakav efikasan odgovor treba da bude u tom pogledu kao odgovor na epidemiju hroničnih nezaraznih bolesti, imajući u vidu da je fokus kroz vaš vodič stavljen na mlade ljude? Hvala ovdje puno. Odgovor ukratko mora da bude efikasan, razumljiv, dostupan, mora da bude u formatu aktuelne digitalne komunikacije, redovne, svakodnevne, individualne, ovdje grupne, mora biti dostupan i priređen, uređen onako da ne pati od, što bi rekla mlada generacija, smor rječnika ili smor oblika ili broja strana. On mora da ima neki dizajn, da kažem, filozofsko-zdravstveno popularan, a da pri tome bude duboko utemeljen na naučnim ovdje dokazima. Kao što znamo, svjetska informatička zdravstvena scena je preplavljena kontaminiranim ovom sadržajima. Inovativan pristup borbi protiv hroničnih i nezaraznih ovdje bolesti, što je i preporuka Evropske komisije, što je i preporuka regionalnih vlada i svjetske zdravstvene organizacije, najbevažniji cilj zdravstvenih sistema, zdravstvenih profesionalaca, ali i čitavih javnih zdravstvenih i drugih ovdje društvenih sistema. Borba protiv hroničnih nezaraznih ovdje bolesti nije samo stvar zdravstvenog sistema, nego ukupno ovdje društvenog sistema. Mi smo se potrudili da kroz priručnik koji će večeras biti ovdje promisan u biblioteci Radosav Ljumović bude upravo vrlo prihvatljiva i štampana verzija, naravno i elektronska, na sajtu Ostani zdrav, što je naziv projekta. Glavni cilj je da te informacije prevedene na rječnik mladih odraslih ljudi, u stvari su naučene, ali su prevedene, budu dostupne na što više lokacija gdje se oni kreću i da ih zainteresuje kako dizajn samog štampanog izdanja koje ima onako instagramski oblik sa mnogo slika, sa boksova, sa ključnim riječima i nadamo se da ćemo postići ovdje početni uspjeh u osvajanju neosvojive ovdje tvrđave do sad kako su hronične nezarazne ovdje bolesti gdje je praktično jedan od sedam smrti u svijetu je uzrokovano rizičnim B-faktorima i hroničnim ovdje nezaraznim ovdje bolestima. Što prije dopremo do mladih, imat ćemo kad oni odrastu zdravije, srednje, starije i najstarije generacije. To bi bio neki dugoročni cilj i ja mislim da je početak dobar. Glavni grad je vrlo zainteresovan kroz osnivanje raznih servisa kakvi su komisije za unapređenje zdravlja, kuća zdravlja, kroz saradnju s nevladinim sektorom,
društveno odgovornim kompanijama, civilnim ovde partnerima. Nadamo se da će ta borba koja nije ni laka, ni kratkotrajna, imati svoj uspješan završetak. I kratkoročno dobit ćemo zdraviju mlađu generaciju i dugoročno dobit ćemo sve generacije. Obaška o tome da govorimo da će biti smanjeni ovdje troškovi zdravstvenog sistema, liječenja i mnoge, mnoge druge stvari. Smatramo da je početak ovdje najvažniji, a u našem slučaju smatramo da je izuzetno važan. Evo kratko samo da se osvrnemo, budući da postoji različit broj nezaraznih bolesti koje zahtijevaju posebnu pažnju. Koje su to četiri grupe koje se izdvajaju, a mogu da se spriječe? I samo da mi kažete, da mi odgovorite na to, koju životnu dob najviše pogađaju hronične nezarazne bolesti? Da li je to starija populacija ili jedno i drugo, i mlađa i starija? Mnogo pitanja, osjećam se kao na fakultetu da me studenti pitaju, ali evo i vi ste, i vi ovdje pripadate toj generaciji, da kažemo do 30 ovdje godina, čuvena šala da adolescenti u Crnoj Gori su dok se ne ožene do 35. godine, ne, ovo je generacija od 18 do 30. Mit, de legenda je da hronične nezarazne ovdje bolesti pogađaju ovdje starije i da se odnose na starije i da mi mladi, recimo 18-20 godina, ne treba da brinemo, ne. Svi preduslovi za loš završetak se javljaju kod mladih ljudi, kod mladih odraslih ljudi. Borba sa hroničnim nezaraznim, kao što su loša ishrana, rizična sva ponašanja, prouzrokuju ube, maligna oboljenja, kardiovaskularna oboljenja, stres, dijabetes. Rizični su faktori mnogobrojni, od onih klasičnih, znači loša ishrana, stres, nemanje fizičke aktivnosti, nemanje dovoljno sna. Sjetite se, neuzimanje dovoljnih količina vode, korištenje duvanskih proizvoda, alkohola, da ne govorimo o psihoaktivnim supstancama. Ovdje bolesti sprečavamo eliminacijom drugih, to su faktori, a njih eliminišemo promjenom i ponašanja. Cilj je da znači ovu grupu ozbiljnih hroničnih oboljenja ogovaramo što više, među mladim ljudima, baš u tom smislu, ogovaramo ih i time ih spriječimo. Moramo krenuti od nekud. Čini nam se da ponekad COVID, dnevni život i politički, svakakav drugi, gura ne u drugi, nego u peti plan najznačajnije ubice na nivou svijeta, regiona, pa i kod nas. To su hronične nezarazne ovdje bolesti i nadamo se da ćemo ovim postići ovdje početni uspjeh i rezultat i da će naša brošura svanuti svugdje, naša priča zajedno sa ovdje partnerima svanuti i u regionu, u Crnoj Gori i u regionu i da ćemo onda imati jedan, da kažem, regionalni, ovdje državni i gradski konsenzus o tome šta nam je prioritet i da svi zajedno probamo da se izborimo, da mladi ljudi donesu sami odluku. Ne da vi govorite, znate kako je, da nemojte, inat je tu. Uradi to, neću za inat. Ako mi uspijemo da kažemo da, kad on ostane kod kuće, sam, bilo gdje, na telefonu, okreće, gleda, što ne bih ja ovo probao, što ne bih uradio, evo ovdje izgleda lako, ovdje je nekih tri koraka, ovdje je nekih pet koraka, ovdje nije ni jedan korak, samo da promijeni svoj svijest. Nadamo se da ćemo uspjeti, čak šta više, ubjeđen sam. Ono što bi rekli drugi, nemojte kome ovo pričati, ne, ja vas baš molim i vaš i televizije da prepričate svima što ste čuli i večeras na promociji i što ćete pročitati u elektronskom ili u štampanom izdanju ovog priručnika. Evo i mi se nadamo da će vaš vodič biti jako poučan za mlade ljude. I hvala vam na razgovor. Hvala i pročitajte, ispričajte svima i pokušajte ako imate jedno rizično ponašanje. Nisam kazao da ga imate, ali ako imate, probajte da ga sredite iz ove knjige. Zahvaljujem. Hvala vam. To bi bilo sve od ekipe sa terena. Želimo vam prijatno večer. Jelice, hvala na ovoj priči, a mi nastavljamo dalje. Danas, pored ostalog, govorimo i o opštini Baru, o prihodima koje je donijela ljetnja turistička sezona, o zimskoj sezoni, broju turista, ali i o praznicima. A u gostima nam je direktor turističke organizacije Bar, gospodin Emil Kukalj. Dobroveče i dobrodošli u mrežu. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Eto, na početku da se kratko osvrnemo na ljetnju turističku sezonu. Negdje je rečeno da je bila rekordna, da je bila negdje, može se uporediti sa onom iz 2019.
2019. godine da je donijela brojne prihode. Je li to zaista tako? Pa, ljetnja turistička sezona 2021. godine nije baš bila rekordna ako govorimo u odnosu na 2019. Prije svega jer je ljetnja turistička sezona tokom 2019. značajno duže trajala i imali smo nešto drugačiju strukturu gostiju. Ove godine imali smo veliki broj turista, više od 145.000 koji su ostvarili 1.200.000, preko 1.200.000 noćenja prema nekim poslednjim podacima zaključno sa krajem septembra. Međutim, ono što je bila karakteristika je da je uglavnom najveći broj turista bio prisutan tokom dva ljetnja mjeseca, dakle tokom jula i avgusta, što je zaista stvorilo velike gužve kako u saobraćaju, tako i u smještenim objektima, ali možemo reći da je zaista bio jedan veliki pritisak na infrastrukturu, na prije svega cijelu infrastrukturu, što komunalnu, što na vodosnabdijevanje, što na snabdijevanje električnom energijom. Međutim, sistem je to izdržao. Možemo reći da smo zaista imali jednu sezonu koja je svakako za pamćenje, koja je mnogo bolja od sezone 2020. Od 20. nešto je lošija od 2019. Prije svega imajući u vidu upravo taj, da kažem, tu posjetu koja se odvila samo tokom dva ljetnja mjeseca. Razlika je bila također i u strukturi naših turista, kad govorimo o zemljama porijekla, pa prije svega ove godine smo imali uglavnom goste iz zemalja okruženja. Dakle, to su gosti iz Srbije, Bosne i Hercegovine, gosti iz ostalih zemalja regiona, ali isto tako imali smo jedan broj turista iz Ukrajine, iz Ruske federacije, međutim, zbog nešto lošije aviopovezanosti, ti turisti su dolazili preko nekih drugih destinacija, dakle, nije bilo direktne aviolinije. Bez obzira na to, ostvarena je značajna potrošnja u destinaciji, prosječna potrošnja turista po osobi, po danu je iznosilo oko 52 eura, obzirom na ukupan broj ostvarenih noćenja, to dolazimo negdje na iznos od oko do sada već ostvarenih 65 miliona eura prihoda od turizma u Baru, što je zaista, onako da kažem, dobra je cifra i možemo reći da smo generalno sa tom potrošnjom negdje i zadovoljni, ali u svakom slučaju sezona kao sezona pokazala je neke prednosti, ali isto i nedostatke koje moramo u narednom periodu rješavati, ali opet bitno je da se turistički promet oporavio, da su naši turistički poslanici i turistička privreda prije svega prihodovali i obezbijedili sebi, da kažem, egzistenciju do naredne ljetnje turističke sezone i vjerujem da ćemo u sljedeću 2022. godinu ući znatno pametniji, spremniji i prije svega sa nekim zalihama koje ćemo iskoristiti za pripremu upravo nove ljetnje turističke sezone. U sklopu turističke organizacije prije nekoliko dana održali ste i promociju strategije razvoja turizma za opštinu Bar, a sve u saradnji sa Institutom za turizam Zagreba. Koliko vam je značajna ta saradnja i koliko je strategija razvoja turizma za opštinu Bar značajna kad je u pitanju razvoj turizma generalno na našem primorju? Pa, veoma je značajna. Strategija razvoja turizma je prvi dokument te vrste u Baru, vjerujem jedan od prvih, među prvima u Crnoj Gori. Imali smo jednu zaista lijepu saradnju sa kolegama sa Instituta za turizam iz Zagreba. Dostavili su prije svega u saradnji sa nama i sa brojnim lokalnim partnerima. Došli smo do toga da imamo jedan zaista kvalitetan dokument koji je obuhvatio više analiza, prije svega situacionu i tržišnu analizu gdje smo zaista realno sagledali gdje se to nalazimo, koje su naše prednosti, a koji su nedostaci. U okviru strateškog okvira prije svega definisali smo to gdje želimo da budemo u narednih 5 godina, definisali viziju i misiju, a također i strateški i operativne ciljeve razvoja turizma opštine Bar do 2026. godine i konačno u smjernicama turističkog razvoja definisali nekih oko 70 projekata iz oblasti turizma koji će definitivno promijeniti izgled Bara, a generalno i percepciju Bara kao turističke destinacije. Tu su zaista brojni projekti koji će doprinijeti tome da se Bar pozicionira kao
poželjna i još poželjnija turistička destinacija. Urađene su brojne analize od SWOT do drugih analiza koje se tiču i konkurentnosti na tržištu, ali isto tako obuhvatili smo i analizu odnosno investicionih potencijala. Zaista jedan dokument koji u narednih 5 godina će pružiti jednu kvalitetnu osnovu za kreiranje svih onih godišnjih programa rada turističke organizacije opštine Bar, ali isto na jedan dobar način, prije svega način da je ta strategija prihvaćena od strane svih lokalnih stakeholdera, prije svega i od opštine, od naše turističke privrede, od javnih institucija, kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou. I vjerujem da je to dokument, kao prije svega jedan krovni dokument koji će definisati buduću viziju razvoja turizma u Baru na prije svega jedan održiv način, postojući principe i održivosti kako ekonomske, ekološke, tako i društvene. Da se kratko osvrnemo i na epidemiološku situaciju, kako je trenutno u Baru, da li se poštuju propisane mjere? Pa, epidemiološka situacija je na zadovoljavajućem nivou. Imamo, čini mi se, svaki dan neki pad u broja zaraženih. Kada govorimo o mjerama, pa zaista nisam negdje nadležan da kontrolišem te mjere, ali lično vidim da se u jednom te mjere u jednom dijelu poštuju, u jednom dijelu se možda i ne toliko ne priljudi kao se da, kao i svakom drugom gradu u Crnoj Gori. Primjećujem da se recimo u prodavnicama, odnosno u marketima te mjere zaista poštuju. Međutim, čini mi se da u nekim ugostiteljskim objektima s vremena na vrijeme vidim i vidim neke primjere da se recimo možda maska uvijek ne nosi i tako neke manje, da kažem, manje nepoštovanje mjera, da se tako izrazi, ako se tako može i reći, tako ali generalno smo za to da se mjere naravno poštuju. I apelujemo uvijek kako na građane, tako i na turiste i na naše turističke poslanike da prije svega moramo poštovati te mjere kako bi dali jedan dobar primjer. Naravno, da poštujemo mjere ili da damo dobar primjer svima onima koji dolaze kod nas da su sigurni, da mi poštujemo mjere, da su naši gosti zadovoljni i da prije svega se osjećaju sigurno i bezbjedno kod nas. A evo, vjerujemo da će korona polako početi da jenjava i da ćemo u sljedećoj godini najzad i nadam se iskreno vidjeti kraj toj pošasti. Tako je. Htjela sam da pitam, eto, pomenuli smo epidemiološku situaciju, zapravo zbog nje je zabranjeno okupljanje na javnim mjestima, dakle proslave nove godine i Božića i praznika na otvorenom. Kakva je situacija u Baru? Šta možemo da najavimo kad je u pitanju proslave? Pa, kao što ste i rekli, sve zavisi od epidemioloških mjera. Koncerti na otvorenom su zabranjeni. Za sada koliko... Odloženi koncert Dina Merlina. Odloženi koncert. Za sada, evo, u svakom slučaju mi čekamo svakako još te finalne mjere koje vjerujem da će biti u narednom periodu. Nažalost, situacija je takva kakva jeste. Nama je najbitnije zdravlje naših turista i građana i zaista s tim nećemo licitirati. Bilo je planirano da u Baru nastupi popularni Dino Merlin i grupa Senidah. Planirano je da bude zaista veliki spektakl uz te naše novogodišnje kućice, uz novogodišnji bazar, uz grad koji je zaista lijepo okićen ove godine, uz brojne manifestacije. Nažalost, nismo bili u mogućnosti da u susret novoj godini organizujemo sve one tradicionalne manifestacije, počevši od festivala vina i jukljeva koji će biti nešto simbolično obilježen. Onda od Maslinijade, Koštanijade u Ostrosu. To su zaista manifestacije koje krase Bar i zaista koje su na jedan pravi način predstavile ne samo tu da kažem našu kulturu, već i gastronomiju. Bar je poznat kao grad i vina, odnosno naš region Crnice, ali isto tako i maslinovog ulja i maslina. Imamo brojna udruženja i medara i tu su zaista neke lijepe
tradicionalne manifestacije gdje smo povezali poljoprivredu i turizam uz neki kulturno-umjetnički program i na pravi način kako građanima, tako i turistima predstavili našu tradiciju. Nažalost, korona je učinila svoje, nismo bili u mogućnosti da to organizujemo u onom punom obimu, ali potrudili smo se da makar se ta tradicija ne prekida i da makar simbolično obilježimo, makar na simboličan način obilježimo te manifestacije. Tako je. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Eto, nadamo se da će naredna godina i naredna ljetnja i zimska sezona biti bolje od ovogodišnjih. Hvala vam na pozivu. A iz Bara selimo se u Ulcinje. Novogodišnji bazar u Ulcinju, otvoren krajem prošle sedmice, trajaće do 15. januara. Novogodišnja čarolija počela je kićenjem parka i programom za najmlađe, dok je na trgu postavljeno 10 kućica u kojima posjetioci mogu da kupe slatkiše, hranu, piće, ali i ukrase. Novogodišnja čarolija počela je prošle sedmice u najjužnijoj crnogorskoj opštini. Posebni dani, tradicionalna okupljanja porodice, kao i darivanje poklona su veliki doživljaj za sve. Na bazaru se čuje novogodišnja melodija, sve je ukrašeno i svjetlucavo. Znamo da nisu dozvoljeni koncerti i neka veća okupljanja i onda smo pokušali da ovako nekim, da kažem, sitnim događajima obilježimo i da naši sugrađani osjete čar novogodišnjih praznika. A kućice bazaru su raspodijeljene tako što je 5 kućica opština Ulcinje nabavila, a 5 kućica je turistička organizacija i mi smo se usaglasili da ove godine to bude besplatno. Kada je u pitanju program, Dabović napominje da su sve prepustili Centru za kulturu koji će organizovati mini koncerte. Direktor turističke organizacije Ulcinjik Zim Hajdinaga kazao je da ga raduje činjenica da su uspjeli da organizuju bazar, da je grad drugačiji i da su svi zadovoljni. Mi smo planirali, ako nemamo mogućnost, zapravo nemamo, ne postoji zbog zdravstvenih razloga i možda je to dobro, da imamo veliki koncert, onda ćemo sa našim gradskim domaćim grupama, starogradskih pjesama, to što ne možemo u limitu dozvoljenog, da omogućimo malo da ovdje u bazaru i svakako kod Kaldrame, jedan je moj predlog bio da jedna grupa krene sa kružnog toka, a druga od Bonite, na izmjenično, bez ozvučenja, da malo bude živo u našem gradu, sada da kažem. Prema njegovim riječima, hotelijeri su već u kontaktu sa turističkim agencijama iz regiona, tako da za novu godinu očekuju dolazak turista. Nadam se, jer smo mi kao turistička organizacija već u nekim dobrim kontaktima, da će u tim danima u našem gradu boraviti i dobar broj gostiju. Hotelijeri mi kažu da su u kontaktu sa nekim agencijama na Kosovu, Albaniji i iz Bosne. Kod nas su bili gosti turističke organizacije, tur operatori iz Kosova i Albanije, tako da vjerujem da su uspjeli da dobiju signale i da su stigli u zajedničkom jeziku nekoj cijeni koja omogućava da Ulcinjani ne budu sami u tim danima. Cilj svega je da našim građanima omogućimo da bar na kratko zaborave na situaciju sa koronavirusom i osjete novogodišnju čaroliju, kazao je Hajdinaga. A najvažnije informacije koje danas možete naći na našem portalu čućemo od kolege Marka Vešovića. Marko, dobroveče, izvoli. Hvala puno. Dakle, danas zaista apsolutno vijesti koje su obilježile dan. Polemika potpredsjednika vlade Dritana Abazovića i vlasnika kompanije Uniprom Veselina Pejovića, to je apsolutno prva vijest. Naravno i vrlo burna i žučna skupštinska rasprava, ali ono što je posebno interesantno je na što smo eto tradicionalno uvijek spremni da skrenemo pažnju, jesu najnoviji podaci vezano za koronavirus i epidemiju. Dakle, prema presjeku Instituta za javno zdravlje, u Crnoj Gori je tokom jučerašnjeg dana od posljedica infekcije izazvane virusom COVID-19 preminule 3 osobe, od kojih je najmlađa imala 48 godina, a novo inficiranih je registrovano 132, uz naravno najavu da će sutra Ministarstvo zdravlja, Klinički centar Crne Gore i institut organizovati konferenciju za medije na kojoj će biti predstavljena trenutna epidemiološka situacija u zemlji. Ta najava je naravno objavljena na našem portalu i bit ćete u prilici da pratite uživo također na portalu javnog servisa i očekujemo nove informacije i prosto projekciju, dakle, kako će se situacija dalje odvijati. Od iz tog bloka zapravo važno je napomenuti i da je prema podacima državnih organa zaraženo 225 učenika i 57 nastavnika i profesora u našoj zemlji, što još jednom ukazuje na prilično alarmantne podatke, na alarmantnu situaciju i naravno ukazuje na značaj poštovanja mjera
koje su propisali nadležni državni organi. Od drugih vijesti koje smo za vas izdvojili, dakle, rekli smo vrlo burna skupštinska rasprava, ponukana predloženim izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se predviđa povećanje minimalne penzije na 200 eura. To je u suštini i suština predloga, dakle, Demokratske Crne Gore političke stranke. Međutim, ovakav predlog unutar opozicionih redova ne podržavaju i smatraju da se radi o potpuno neodrživom predlogu. Dakle, akcente rasprave je vrlo interesantno, donosimo i, naravno, napomena da Skupština će zasjedati manje više svaki dan do kraja ove kalendarske godine. Od drugih vijesti, sastanak direktorice uprave prihoda i carina Milene Petričević sa direktorom uprave policije Zoranom Brđaninom, poruka da će svi državni organi u jedinici uprave posebno neselektivno postupati u borbi protiv utaje poreza i krijumčarenja, a znamo da su to gorući problemi našeg društva. Još jedna tema vrlo neobična, dakle, znamo da je sloboda medija također vrlo značajan problem, odnosno vrlo značajno pitanje u Crnoj Gori, ali nije to svojstveno samo našoj zemlji. Evo vidite i u članici Europske unije Poljskoj. Danas je Europska komisija izrazila duboku zabrinutost zbog novog poljskog zakona o slobodi medija, s obzirom na to da takav zakon ograničava strano vlasništvo nad medijskim kućama u Poljskoj. Vrlo neobična vijest, o tome detaljno u rubrici Svijet. I za kraj dvije informacije, jedna iz sporta. Marija Vuković, najbolja sportistkinja Crne Gore, dakle, u tradicionalnom izboru Crnogorskog olimpijskog komiteta, to je danas izvanično saopšteno, a osim nje kandidati su bili Vojin Cacić, Jelena Maksimović, Jovanka Radičević, Jovica Marković, Miroslav Ujović i Stefan Vukotić. Dakle, rezultati su danas saopšteni, o tome naravno detaljno. I za sami kraj, crnogorska manekenka Milena Vujović za portal opisuje svoj život u Dubaju, karijeru u modelingu, izazove, perspektivu i ključna poruka, priželjkuje neku filmsku ulogu. Toliko za danas iz portala i hvala. Američki prijatelji pritekli su u pomoć Crnoj Gori nakon razornog zemljotresa i pomogli da se život njenih građana olakša, a zemlja što prije obnovi. Crna Goro, dijelimo prijateljstvo i vjeru u bolju budućnost. Kraj godine je vrijeme da se sumiraju rezultati. Koliko je godina bila uspješna, koliko smo uspjeli da ostvarimo želje i snove, šta bismo promijenili da možemo vratiti vrijeme, ali i da li smo pomogli nekome kome je naša pomoć bila potrebna. O svemu tome govorimo sa Radojem Miškovićem, projekt menadžerom nevladine organizacije Alfa Centar. Radoje, dobroveče i dobrodošao u mrežu. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Bolje vas našao. Čini se da je za Alfa Centar 2021. bila zaista sjajna i uspješna. Po čemu ćete je pamtiti? Pa po dosta toga. Moram da kažem, u pravu ste, bila je izuzetno uspješna i izuzetno aktivna. Što čudi negdje s obzirom na uopštu globalnu situaciju vezanu za pandemiju, jest koronavirus. Dosta toga smo pokrenuli, nekih novih priča i nekih novih oblasti kojima se bavimo. Prije svega ove godine u kojoj smo osnovali naš novi socijalni servis koji ima i simbolično ime Acta Non Verba. Njega smo osnovali uz podršku naših partnera, to su opština Nikšić, njemačka organizacija ASB i Iris Mreža. Mislim, koji je cilj čitave te priče, te nove priče? Da. Socijalni servis ima za cilj pružanje pomoći socijalno ugroženim kategorijama u Nikšićkoj opštini. Mi smo inače i prije osnivanja servisa radili veliki broj tih humanitarnih akcija kojim smo obuhvatili veliki broj tih porodica iz Nikšića koje su u stanju socijalne potrebe. Zatim smo pomagali neke institucije kao što je bolnica Nikšić sa kupovinom EKG aparata, 100 kompleta posteljine, 100 jastuka i tako. Evo upravo gledamo fotografije. Ne, ovo je vezano za bezbjednost u saobraćaju. Jeste, to je naš, o tome ćemo također nešto tako reći. Je. To je bilo obilježavanje dana, u stvari svjetske žrtava, nedjelje, sjećanje na žrtve saobraćajnih udesa. Da se vratim ja na ovu socijalnu priču, imali smo također, pored tih humanitarnih akcija pomoći, evo zadnja je bila prije par dana, svakog mjeseca recimo za 5 porodica obezbijedimo te neke osnovne životne namirnice, hranu, sredstva za higijenu, garderobu. Imali smo i tih nekih većih akcija gdje je po 50 ili više porodica odjednom bilo obuhvaćeno.
Takođe, imali smo akcije organizacije humanitarnih događaja, sportskih i kulturnih, tokom kojih smo prikupljali pomoć za naše sugrađane kojima je bila potrebna pomoć za prikupljanje sredstava za liječenje. Dosta je toga bilo da ovaj sad se nekoga preskočio. Takođe, jedan od projekata ovog tipa bila je i obuka i dodjela 40 tableta za djecu iz socijalno ugroženih porodica i obuka za rad na računaru. Takođe smo to obezbijedili uz pomoć naše partnerske organizacije ASB iz Njemačke. Znači, ova socijalna priča dobila je veliku ekspanziju, pogotovo sad usled ove situacije. Vidjeli smo evo i slike iz ovog našeg programa bezbjednosti u saobraćaju. Ono što je najaktuelnije, to je bila, kako sam već rekao, ta nedjelja, jeste, sjećanje na žrtve saobraćajnih udesa. Mi smo je obilježili sa 4 aktivnosti. Ono što ste najprije vidjeli, bila je ta simulacija saobraćajnog udesa u centru grada, gdje su učestvovale sve te nadležne službe, znači hitna pomoć, policija, vatrogasci, na licu mjesta imobilizacija povrijeđenih, rezanje vozila. Znači, to jako izgleda ono dramatično i veliki se broj ljudi okupi. Najviše njih misli u stvari da se nešto stvarno desilo. Ali saradnja sa institucijama je zaista na zavidnom nivou. Tako je, Alfa Centar to njeguje od početka, kao i između ostalog i sa medijima. Da. I ovo dosta toga što mi radimo je izuzetno vidljivo. U sklopu ove nedjelje obilježavanja sjećanja na žrtve saobraćajnih udesa organizovali smo i jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Takođe, ministar saobraćaja je poslao svoju poruku. Organizovali smo zajedno i sa Fakultetom za komunikacije i bezbjednost saobraćaja. Organizovali smo jednu konferenciju koja je bila takođe skoro. Tako da, veliki broj, kažem, opet aktivnosti, paralelno sa tim ide naša kampanja Pušti neka zvoni, koja je usmjerena na protiv korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje. Takođe, sad kreće novi projekat Pušti neka zvoni, koji je podržalo Ministarstvo saobraćaja. On će podrazumijevati, pored takođe te kampanje, koja je jedna od aktivnosti u ovom projektu, i kompletan poligon za simulaciju ponašanja u saobraćaju. Znači, koji će moći da se prenosi, dakle, od škole do škole, u zavisnosti od te edukacije gdje je vršimo. Mi smo i ove godine imali takođe dosta veliki broj tih edukativnih časova. Prije svega dajemo važnost prevenciji u odnosu na represiju. Uvijek smo to radili i mislim da negdje od tog osnovnog nivoa i sve treba da kreće. Svakako. Pravimo kratku pauzu pa se vraćamo razgovoru. A danas u velikom studiju Tijena. Kod nje gosti iz UNICEF-a, ali i priča o homeopatiji. Tijena, dobroveče. Je li sve spremno za početak nove dnevne sobe? Sve je spremno, Majo. Još jednom pozdrav tebi, gledaocima mreže. Ovaj ponedjeljak ćemo posvetiti najmlađima, njihovim pravima, problemima sa kojima se suočavaju, njihovim izazovima u godini pandemije i tome koliko je njihov glas zastupljen u medijima. Nesebičnu podršku djeci i mladima već duži niz godina pruža Kancelarija UNICEF u Crnoj Gori, te ćemo sa šefom predstavništva govoriti o ovim temama. Naš gost je i Marko Mihajlović, homeopata. Spremamo piletinu sa ananosom i to sa razlogom. Milan Nikić i Miha Radonjić gosti su u muzičkom dijelu emisije, a mi se vidimo za nešto više od 10 minuta. Hvala ti je na ovom uključenju. Radujemo se dnevnoj sobi koja počinje tačno u 18 sati. A mi nastavljamo dalje. Dakle, o tome koliko je nevladina organizacija Alfa Centar prepoznata negdje širom regiona govori i posjeta ambasadorke Velike Britanije negdje, ako se ne varam, krajem novembra mjeseca. Koliko vam je značajna ta podrška i da li su možda u planu neki zajednički projekti i neka saradnja? Pa značajna je prije svega u tom smislu što je njenek se Ekscelencija gospođa Karen Medox prvi put se neposredno upoznala sa onim što radi Alfa Centar. Dakle, ovako više je to bilo kroz neke medije i kroz neke, opet kažem, vidljive akcije koje mi radimo. A što se tiče te buduće saradnje, ona će se najviše odvijati u sklopu našeg programa koji se bavi analizom, istraživanjem civilno-vojnih odnosa i podrškom evroatlantskim integracijama Crne Gore. Pored toga, evo, ono što je jako također
takođe bitno u ovom našem današnjem vremenu, kad pogledamo malo kako je ova klima trenutno i politička i društvena u Crnoj Gori. Bavili smo se dosta i ovaj prevencijom radikalizma i nasilnog ekstremizma. Dakle, tim nekim podjelama koje su jako izražene u crnogorskom društvu, evo, jako je značajno da kažem da smo napravili prvi nacrt lokalnog akcionog plana za suzbijanje radikalizacije i nasilnog ekstremizma i sprovođenje strategije u tom smislu i predali smo ga organima lokalne uprave, dakle u Nikšiću, i tako da će opština Nikšić, ne samo u Crnoj Gori, nego i u regionu, postati prva opština koja ima sličan taj akcioni plan koji se odnosi na ovu oblast. Paralelno sa tim, radili smo i kampanju medijsku "Ekstremizam nije cool", u kojoj su bili uključeni oni članovi akademske zajednice koji se bave ovom oblašću, takođe i naši volonteri koji su, da tako kažem, objašnjavali te neke ekstremističke simbole i poruke i vršili neku širu edukaciju građana u tom smislu. Ono što je isto se negdje takođe naslanja na ove aktivnosti je projekat koji je krenuo već takođe i sprovodit će se i u prvim mjesecima naredne godine. On se bavi repopulacijom, dakle manjinskom populacijom u opštini Nikšić i njihovim uključivanjem u kulturni i društveni život zajednice. Dakle, i tu smo se potrudili da okupimo taj veliki broj mladih iz repopulacije i da im učinimo dostupnim neke kulturne, sportske sadržaje u Nikšiću, kao što su pozorište, bazen, teretana i tako neke, naravno zajedno sa našim biznis partnerima, koje moram ovaj put zaista da pozdravim, da im se zahvalim. Među njima su City Fitness teretana, Sportski centar Nikšić, Pozorište Nikšićko. Dakle, tu su i kad se govori o ovoj humanitarnoj strani našeg grada, takođe naši biznis partneri, veliki ih je broj, izvinjavam se što neću pomenuti, je bolje, ovako je marketinška priča. Tako da dosta toga se zaista radi, isto po 14. put ove godine REACT, naša konferencija regionalna koja okuplja mlade ljude na teme diplomatije, bezbjednosti, međunarodnih odnosa, evroatlantskih integracija, evropske budućnosti Crne Gore. Mislim, brojni su planovi, pa ćemo se družiti. Prvi put smo promovisali našu novu platformu cgnato.me, znači na Reactu. Ona će biti puštena do kraja godine u produkciju, dakle jedan sajt gdje ćete moći da nađete sve što vas zanima vezano za euroatlantske integracije Crne Gore, za alijansu specifično, znači sve što vam na pamet padne bit će dostupno na jednom mjestu. Odlično. Radoje, hvala puno na ovom razgovoru. Brojni su projekti pred vama, pa sam sigurna da ćemo i naredne godine nastaviti saradnje. Toliko toga ima što nijesmo se dotakli, ali aktuelno i sve, mislim, bit će prilike, naravno. Tako. Hvala vam puno što pratite sve ovo što mi radimo. Hvala još jednom. A danas su na Cetinju uručene nagrade za najbolje radove likovnog konkursa Djed Mraz na Cetinju, koji je raspisala prijestonica Cetinje za učenike od 1. do 4. razreda. Nagrade je uručio gradonačelnik Aleksandar Kašćelana, na trgu je bila i otvorena izložba. Djed Mraz je ove godine ranije stigao na Cetinje. Zamišljen u dječjoj mašti i preslikan na parče papira, našao se danas na Dvorskom trgu. Ovako ga je vidjela Jana Popović, koja je dobila prvu nagradu, a ona je imala i posebne želje za Deda Mraza. Poželjela sam neke najlepše želje, takvu sreću u životu i puno ostalih želja. Vrlo sam zadovoljna i nisam očekivala prvo mjesto i veoma sam ispunjena. Njen rad biće iskorišćen kao osnova za dizajn novogodišnje čestitke prijestonice Cetinje. Rad šestogodišnje Ksenije Jovićević zaslužio je drugo mjesto. Ja sam Ksenija Jovićević, dobila sam drugo mjesto, baš sam srećna, dobila sam pametni sat, idem u LPO, u prvi razred. Meni Deda Mraz znači puna sreća i tako to. Ksenijine želje za Deda Mraza su jasne, a nadamo se da će ih i on čuti. A šta si poželjela ove godine da ti Deda Mraz donese? Ove godine sam poželjela lutku koja raste,
tablet, telefon i Lego. Za treće mjesto se teško bilo odlučiti, pa su ga drugarski podijelile Sara i Helena. A ja sam ovom Deda Mrazu ove godine pisala da želim da osvojim nagradu na ovaj konkurs. Ja sam u početku htjela da nacrtam nekog Deda Mraza kako dijeli poklone, ali ja sam shvatila da Deda Mraz nije samo da stvar da on donosi poklone, nego i sreću. Na konkurs je pristiglo čak 280 radova, a najbolji su danas bili izloženi na Dvorskom trgu prijestolnice. Izložba je okupila najmlađe i najavila prazničnu atmosferu u gradu. U gimnaziji Slobodan Škerović u Podgorici svake subote održava se sekcija ručnog rada. Sekcija broji 40 polaznika koji uz pomoć majstora i odabranih mentora uče kako da njeguju stare zanate i stvaraju vrijedne predmete kojima tradiciju čuvaju od zaborava. Stari zanati još uvijek ne izlaze iz mode, a uz pomoć mašte, volje i truda mogu se naći u predmetima koji čine našu svakodnevicu. Takve predmete stvaraju i polaznici sekcije ručnog rada u gimnaziji Slobodan Škerović, koja okuplja mlade ljude koji uče o tehnikama veza i tako stvaraju lijepe rukotvorine. Ova sekcija je veoma lijepa, ona je specifična u našoj školi, zato što tu dolazimo glavnom subotom, družimo se uz muziku, učimo stare zanate i velika je zainteresovanost učenika. Mislim da je već oko 100 učenika naučilo osnovne tehnike veza koje će moći primjenjivati u životu na garderobi i na svim odjevnim predmetima. Riječ je o zahtjevnim tehnikama i višečasovnom predanom radu tokom kojeg nastaju ovi interesantni predmeti. Kako nam otkriva vođa sekcije Andrija Mujović, članovi svoju inspiraciju trenutno pronalaze u izradi haljina sa motivima cvjetova sa prostora Crne Gore. Imali smo durmitorski, zvončić, lovćenski, razne cvjetove sa prostora Crne Gore, sa naših planina iz nacionalnih parkova, tako da se te haljine trenutno izrađuju i one će se izložiti na svečanostima u školi. Također nosit će ih i modeli također škole. Svijet ručnog rada zavoljale su i polaznice sekcije Sara i Jovana koje predano uče o starim zanatima. Interesovanje za njih pokazale su još u djetinjstvu, a kako kažu, kroz sekciju mogu da nauče više o tradicionalnim ženskim vještinama. Razlog zašto sam ja upisala ovu sekciju u školi je zato što ja još kao mala uvijek me zanimali su me ručni radovi. Ja sam to pokušavala samostalno da naučim, ali nikada nisam bila toliko uspješna, tako da sam vremenom odustala. I onda kad sam saznala da ovo je dostupno da se pridružim ovakvoj sekciji, onda sam jednostavno se pridružila. I to je zato i tu je negdje počelo gdje sam ja krenula da naučim, jer iskreno smatram da je ovo zanat koji je jako zanimljivi. Stalno sam molila majku i moje dvije tetke koje su kao kad su bile mojih godina znale da pletu, molila da me nauče da pletu. Međutim, one su mi uvijek govorile kako sam previše mala i da treba da sačekam da porastem. I mislila sam da ću morati jako dugo da čekam dok se nisam upisala u ovu školu. Moj savjet je svakome ko želi ovim da se bavi jeste da mu treba puno strpljenja, ali također i uz pravilnu obuku on sve može sa igom i koncem da uradi. Sekcija ručnog rada u gimnaziji Slobodan Škerović danas ima 40 članova koji se svake subote okupljaju u školi, a kroz druženje i kreativno stvaranje čine svoje gimnazijske dane još ljepšim. Toliko od moje ekipe za večeras, a sutra se družite sa Draganom. U nastavku pogledajte vijesti, mi vam želimo ugodan